Centralna banka Bosne i Hercegovine donijela je odluku o smanjenju naknade na sredstva iznad obavezne rezerve. Cilj je usklađivanje s referentnom kamatnom stopom Evropske centralne banke. Nastoji se ublažiti utjecaj rasta referentne kamatne stope na poslovanje banaka. Ovom odlukom naknada na sredstva iznad obavezne rezerve smanjuje se sa -0,75% na -0,25%. Također sa trenutnih -0,60% na -0,10% smanjuje se naknada na sredstva obavezne rezerve po osnovu osnovice u stranoj valuti i u domaćoj valuti s valutnom klauzulom. Na sredstva obavezne rezerve po osnovu osnovice u domaćoj valuti naknada se ne obračunava. Ovaj potez, objašnjavaju u Udruženju banaka Bosne i Hercegovine, neće značajno uticati na poslovnu politiku banaka u našoj zemlji. Pozitivne efekte neće osjetiti građani koji imaju depozite. S druge strane, kreditno zaduženi građani proći će bez negativnih efekata. To se samo odnosi na kamatnu stopu i na naknade koje su pojedine banke utvrđivale, odnosno plaćale su klijentu na veće iznose sredstava po viđenju naknadu. Sad tu naknadu neće plaćati jer je ni banke ne plaćaju, odnosno centralna banka njima ne plaća, ali to nisu preveliki iznosi. Ipak može se očekivati stabilizacija stanja u bankarskom sektoru, ocjenjuje naš sagovornik. Na ovaj način, se kaže, prate promjene u Evropi. Euribor je sastavni dio svih ugovora i Euribor raste na pijaci prometa eura, a to direktno utiče na povećanje kamata ljudi koji su uzeli kredite. Ova mera na neki način ublažava tu situaciju. Pojedine banke počele su obavještavati klijente s promjenjivim kamatnim stopama o povećanju kamatnih stopa. To je reakcija na visoku inflaciju u eurozoni i vodećim svjetskim ekonomijama. Reakcije građana su različite. Ja mislim da nije korektno. Ipak građanima trebalo davati povoljnije kredite da prežive i da u ovakvim teškim vremenima. Ja u kojoj sam svoje banci, nisu me ništa zvali do sada, sad šta će se dešavati, ne znamo ništa, mi još. Mogu vam reći da je situacija takva na cijelom svijetu da nisam iznenađen, na kraju krajeva neko mora platiti dugove koje smo napravili. Kamate neće značajno rasti do kraja godine. Preveliko dizanje kamata u eurozoni u kratkom periodu, smatraju stručnjaci, može imati dodatno negativan uticaj na privredni rast.